Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u naš novi, sasvim novi i ja se nadam iskreno veoma zanimljivi sportski kviz pod nazivom Zicer. U narednih 16 emisija družit ćemo se sa našim takmičarima, a u ovoj prvoj emisiji želja nam je da kroz tu takozvanu pilot emisiju pokažemo kako to izgleda, pa smo pozvali neke čudne goste za ovu emisiju, ali vidjet ćete u ostalom o čemu se radi. Što se tiče Zicera, šest igrica, šest zanimljiva igrica koje možete iskoristiti ili da obnovite svoje sportsko znanje ili poznavanje sporta, može Boga mi da se iskoristi da se nešto nauči o sportu, kako našim sportistima koji su pronijeli slavu Crne Gore širom planete, tako i o svjetskim sportskim zvijezdama. No, o igricama, o svemu onome, najbolje će biti da se upoznamo kroz ono što slijedi. A to je takmičenje u ovoj pilot emisiji u kojoj smo pozvali četvoro sportista, nešto bivših, nešto aktivnih i ja mislim da smo napravili dvije jake ekipe. Upravo tako. Dakle, u pitanju su ekipe, a ne pojedinci. To je jedna od karakteristika našeg kviza. Pa vrijeme da predstavim takmičare. Samo je desne strane, Petar Mijović i Tanja Bokan. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našli. U malo neobičnoj situaciji, je li tako? Prvo izmiksali smo sportove, košarku i odbojku, a onda kviz, a? Dobar je to sport. Pa to je i trener i igrač, tako da dobar je svoj. Dobro, što znači, ko će biti kapiten? Ja mislim onda igrač, igračica u stvari, jel? Da bude kapiten ekipe, ona treba kapiten. Naravno, naravno. Eto, to je to. Dobro, znači dogovorili smo se, takmičenje u pitanju, tu već imate sportskog duha dovoljno, ne treba pumpati više. Sa moje lijeve strane, dvoje također jako zanimljivih takmičara, trofejnih, Igor Vušurović i Biserka Radulović. Biso, dobar dan, Igore, dobar dan. Dobar dan. Biso, rekla si mi, nisam nikad učestvovala u kvizu. Nikada. Imaš li tremu? Nemam. Nemam, pored Igora nemam. Pored Igora on je tu, dobro. Dobro. Mi smo to gledali da budu poznati naši sportisti. Bisa je karatašica, odnosno katašica, je li tako? Katašica. U katama. Igora svi znamo već još od kad je batalio sportsku karijeru. Ali toliko sportske karijere bilo je medalja i medalja. U svakom slučaju, očekujemo neizvjesnu borbu, je li tako? Hoćete, ko će pobijediti, znali se? Pa mi. Vi, je li? Mi. A, opa, a vi? Mi. Ti havo da brije groni, ne? A, to je to, to je to. Dobro, ja predlažem da mi krenemo, Boga mi, sa igrom broj 1. Igra broj 1 nosi naziv Legende. Pazite, takmičari, za vas ovo instrukcije za početak. Dakle, ova igra ima 5 pitanja o jednoj sportskoj legendi. Ta sportska legenda je ili sportska legenda iz Crne Gore ili je svjetska sportska legenda. U svakom slučaju, na svako postavljeno pitanje, odnosno na tačan odgovor, dobija se po 8 poena. U slučaju da je ekipa sa moje desne strane ili sa moje lijeve strane ne zna odgovor, druga ekipa ima pravo da odgovori na postavljeno pitanje. Prva kreće ekipa A, odnosno Petar i Tanja. Tanja daje odgovore, možete vi da se konsultujete, ali Tanja je taj čiji će se odgovor uračunati, samo da znate. Jesmo spremni? Naravno. Jesmo, naravno. Dakle, predlažem da pogledamo prvo pitanje i da vidimo o kome se radi. Gdje je Mirko Vučinić počeo profesionalnu karijeru? Hoćemo da uzimamo malo na vremenu ili... Pa ne znam, vi se dogovorite. Ne, sramota je bilo, Sutjeska. U Sutjesci, da li je to tačan odgovor? Eto ga, tačan odgovor, prvih 8 poena u današnjoj emisiji, prvih 8 poena u serijalu kviza Zicer. Pitanje broj 2. Protiv koje reprezentacije je gol proslavio skidanjem šorca? Šapćite, šapćite, ono sad dogovori to da vidimo ko bi to mogao biti. Koja reprezentacija je bila kada je Mirko skinao šorts od sreće? Pa mi mislimo da je protiv Engleske, ali pošto nismo sigurni, ukoliko se ne pokaže da je tačno, mi ćemo iskoristiti varijantu VAR, je li tako? Mhm, VAR, da. Netačan odgovor. Netačan je odgovor. Dakle, sada da iskoristim priliku da takmičar, da kažem, takmičar imaju pravo na 3 pomoći. Dakle, rampa, kada takmičari biraju novo pitanje, VAR može odgovoriti na isto pitanje i time out 30 sekundi dobijaju vremena da izguglaju odgovor.
Vi ste odabrali VAR, jel? Kapiten. Da. Jeste odabrali VAR. Ajde, dobro, imate još jednu šansu. Vrijeme? Švedska. Nema šapće. Šta ću ti? Vidi Igora koji se raduje. Da vidimo. Što skidaš šorc uopšte? Netačan odgovor. Ekipa B, imate li vi ideju? Mislimo da je to u Podgorici. Jel' tako? Stadion. Naš protiv Švajcarske. Protiv Švajcarske. Dobili smo tu takmicu 1-0 po lijevoj strani. Lovo je malo goman. Mislim da mi je to... To je to. Da li Igor zapamtio? Dobro, vidimo. Ja bi ga kaznila. Protiv Švajcarske. Jeste. Odgovor je tačan. 8 poena za Bisu Igora. Idemo na pitanje broj 3. U kom klubu je završio karijeru? Što mislite? Vrijeme. Imamo 15 sekundi za odgovor. Naravno, rekao sam da ćemo se upoznavati sa detaljima tokom emisije. Saudijska Arabija, ali sad mislimo da je tamo negdje završio karijeru. Ha, ne znam, imamo još jednu sekundu, a? Pa neka to bude odgovor. Saudijska Arabija, a? Da, nije tačno. Je li to tačan odgovor? Vidimo... Mirka, nikako ne znamo izgleda. Ajde vidimo, znaju li ovi odbojkaši, karatisti i to, da li oni imaju ideju? Gdje bi to moglo biti? Arapski Emirati. Ujedinjeni Arapski Emirati. Ujedinjeni Arapski Emirati. Da li je to tačan odgovor? Da pogledamo. Netačan odgovor. Da, u kom klubu je bilo pitanje završio? A, u klubu? Jeste. Izgleda da je davno završio. Ništa, ajde pogledamo. Al Jazeera. Jeste Arapski Emirati, ali Al Jazeera. Ostali smo bez tačnog odgovora. Idemo na pitanje broj 4 za Tanju i Petra. Za mladu reprezentaciju Crne Gore i Srbije je u čuvenom meču 2005. godine protiv Hrvatske postigao hat-trik. Na kojem stadionu je odigrana ova utakmica? 2005. godina, pazite. Stadion. Ne znam. Znaju. Vrijeme, pazite, vrijeme. 6-5 sekundi. Ajmo neki odgovor. Gdje je mogla biti? Nemam ideje. Vrijeme isteklo. Ekipa B? Na Marakani. Na Marakani u Beogradu. Da pogledamo da li je to tačan odgovor. Marakana, Beograd. Jeste, to je tačan odgovor. Još 8 poena za Bisu Igora. Dobro. Idemo na posljednje pitanje. Vezano za Mirka Vučinića. Sa 17 godine iz Sutjeske prešao u Leće, a otkrio ga je sportski direktor tog kluba. Kako je njegovo ime? Sportski direktor Leća. Leće. Teško, a? Za mene izuzetno teško. Vrijeme? Teško, ne. Teško. Teško vrijeme, jeste? Izuzetno. Igor je biso. Ja ne znam ko je bio sportski direktor. Sad sam i Bisi to pomenuo, ali mislim da je bio Ulije. Ajde pogledamo njegovo ime. Dakle, sportski direktor Pantaleo Corvino je bio čovjek koji je otkrio Mirka Vučinića. Dobili smo odgovor na ovo pitanje. E, sada kreće, sad se vi spremite, Petre, Tanja, da njima oduzimate pitanja, molim vas. To je to. E, to je to. Sad vi njima. Da pogledamo prvo pitanje za Bisu Igora. Kako se zove jedna od naših najboljih rukometašica sa fotografije? Ovo znamo svakako. Bojana Popović. Bojana Popović. Jeste vi primijetili koliko su njima lakše pitanje? Lakše su im pitanje. Da, odmah je nastavak. Bojana Popović, tačan odgovor naravno. 8 poena za Bisu Igora. Da pogledamo pitanje broj 2. Gdje je rođena Bojana? Vrijeme. Prema onome što mi znamo u Nišu, ako nije promijenila nešto u međuvremenu, mislim da nije Mislite da je Niš, jel? Niš, definitivno. Niš, ajde da vidimo da li je to tačan odgovor. U Nišu, jeste. Damo vam šansu. Dobro. Morate nešto. Ne, lakše im je, ja znam, pa to je to. Idemo na pitanje broj 3 u ovoj igrici. Pitanje broj 3. Nakon osvajanja Lige šampiona sa budućnošću i srebra na olimpijskim igrama sa reprezentacijom Crne Gore, sa kojom se igračicom dijeli titulu najboljeg crnogorskog sportiste 2012. godine? Kaća Bulatović. Kaća Bulatović. Katarina Kaća Bulatović. Katarina Kaća, jeste. Lakše ja pričam cijelo vrijeme, vi mi ne vjerujete. Ljepše nam čitaš, to je možda.
Idemo na pitanje broj 4. Kojim sportom se bavio njen suprug Petar Popović? Prebacite nam ovo, nije bor. Možda ga i Peko trenirao neđe kada je mlađi bilo. Mislim da je bilo košarka. Suprug, ja mislim, imao i nastupe u budućnosti, tako da... Dobro, košarka. I to je tačan odgovor. I posljednje pitanje za vas u ovoj igrici. Srebro u Londonu nije jedina medalja sa kojom se Bojana okitila u nastupima za reprezentaciju. Gdje i kada se održalo svjetsko prvenstvo na kojem je u dresu Jugoslavije osvojila bronzanu medalju? Vrijeme, 15 sekundi. To je svjetsko prvenstvo, mislim da je 1998. godine. Pitanje znači gdje i kada? 98. Mislim gdje? Mislim da je 98. Vrijeme isteklo, ekipa... Da li je Koreja, ne znam. Da. Dobro, ekipa A ima šansu da odgovori na ovo pitanje. Dakle, gdje i kada se održalo svjetsko prvenstvo kada je Bojana osvojila bronzanu medalju? Peko, Tanja? Nama samo ova teška. Samo... Hvala vam na pomoći. Šalim se, ajde. Ajde, probamo. I do sad smo probali. Igor je izgledao ubedljivo sa ovom godinom. Sa godinom. Pa neka ostane 98. Pa... Probamo. 98. Gdje? To mora da je bilo neđe... Malo vrijeme, a? U regionu. Da je pustimo. Kako? A, vrijeme. Šta kažete? Teško, ajde. Do dnevnika imaju kada. Istekljene vrijeme. Dobro, ajmo da pogledamo tačan odgovor. Da je lupa. Tačan odgovor u Italiji 2001. godine. Dakle, nije ni 98. nego 2001. godina Italija. Eto tako, završili smo igricu broj 1. Da pogledamo kako je stanje na tabeli. 48 poena bise Igor, 8 poena Tanja i Peko. Ima vremena da se stigne, ništa ne brinite. Nije nikakav problem. Ići će to svojim redom, ja sam sasvim siguran. Idemo na igricu broj 2. Krećemo sa drugom igricom u našem sportskom kvizu Zicer. Druga igrica se zove četvrtina. Dakle, igrači, odnosno ekipe, dobijaju pitanje i 4 mogućnosti odgovora. Dakle, 25%, zato smo i nazvali ovu igricu četvrtina. Na raspolaganju je naravno 5 pitanja, po 15 sekundi. Svaki tačan odgovor donosi 8 poena. Nema preuzimanja pitanja od suprotne ekipe, tako da ste sad u prednosti tu, to je dobro. Mislim da možemo da krenemo. Tako, spremni ste, Peko, Tanja, može? Spremni. Idemo sa pitanjem broj 1 u ovoj igrici. Da vidimo. Odbojkaški klub Budvanska Rivijera je osnovan 1978. godine pod imenom. Pod A. Mogren, pod B. Omladinac, pod C. Avala i pod D. Petrovac. Iz Odbojkaškog savjeza bi to znali, ali... Pa, Vušo sigurno zna. Vušo sigurno. Mislim da je ovih dana... Avala. Nije to konačan odgovor. Ajde, probamo sa B. B? Probaj sa B. D. Naš konačan odgovor je B. B. Omladinac. Omladinac. Da li je to tačan odgovor? Ne. Tačan odgovor je... Avala. Avala. Sad si stigao. Dobro, idemo na pitanje broj 2 u ovoj igrici. U legendarnim duelima Fortituda i Virtusa u posljednjim godinama 20. vijeka koji igrač je bio direktan rival Predragu Daniloviću? Pod A. Šarunas Jasikevčevičus, pod B. Gregor Fučka, pod C. Kariton Majers, pod D. Gianmarco Počeko. Ovaj pod C. Pod C. Majers. Da vidimo je li to tačan odgovor. Jeste, sad smo ušli smo na domaći teren. Sad krećem. Idemo na pitanje broj 3. Vučević je oborio rekord Orlandove franšize po broju skokova na jednom meču. Koliko skokova je imao Nikola u tom meču protiv Miami Heata? Pod A 24, pod B 27, pod C 29, pod D 31. Naš konačan... Polako, molim te, skoncentrišiš se. Samo lagano, lagano. Drži loptu. Ajde, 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 bude pod C. Naš konačan odgovor je pod C.
pod C 29 i to je tačan odgovor. Evo, vidite kako se stiže polako tu ta razlika koja je nabavljena. Kad oni ne bi igrali do kraja. Možda da vi zbog korone ne odigrate jednu igricu. Idemo na pitanje broj 4, koliko ja znam, jeste. Broj 4, da pogledamo. Ko je bio trener Panathinaikosa kada su 1996. godine osvojili svoju prvu Euroligu? Pod A, Argiris Pedulakis. Pod B, Željko Obradović. Pod C, Božidar Maljković. Ili pod D, Željko Pavličević. Vrijeme. Ovako, ovo je vrlo, vrlo... Škakljivo pitanje. Teško, najizglednije, ali je teško pitanje. I tu smo između C i D. Željko Pavličević je nakon Popa 84 preuzeo Panathinaikos. Posle treće titule Jugoplastike, tada su se zvali Popa 84, ali isto mislim da je ta prva sa Božidarom Maljkovićem. Odgovor pod C, znači vaš odgovor, je li tako? Da. Božidar Maljković. I to je tačan odgovor. Ovo je bila kompletna analiza sada. Ja sam pustio vrijeme, malo je isteklo vrijeme, ali nema veze. Pustili smo vrijeme. I idemo na posljednje pitanje u ovoj igrici za Tanju i Peka. U kom olimpijskom sportu je svojevremeno dominirao Johnny Weissmuller, glavni glumac u filmu Tarzan? Pod A, boks, pod B, atletika, pod C, plivanje ili pod D, rvanje? Da ne oduzimamo više vaše dragoceno vrijeme, pod C. Njihovo dragoceno vrijeme. Gdje bih uspavao? Odgovor je po C, plivanja, naravno, tačan odgovor. I evo ga, to je dakle pet pitanja bilo za ekipu A, kako ja to zovem, odnosno za Peka i Tanju. Dobri ste sad bili. Odlični. Slikamo rezultati, pauza. Slika se, rezultat i završi se. Idemo na pet pitanja za Igora i Bisu. Ko smo se malo? Koliko je u odbojci igrača na terenu po timu? A ovo je stvarno, mislim... Petre, Peko, pogledajte pitanje, molim. Vidio sam odmah. To je strašno. O, Igor, razmislite, Igor, evo. Razmislite. Računamo li Viber ili bez Viber? Ne znam ja ništa. Dok sam ja igrao, bilo je 6. Ne znam sad kako... 6, to je dobro. Hoćemo onda po C, je li tako? Pa nek ide po C. Dobro, po C 6. Ja pretpostavljam da je tačno odgovor. Idemo na pitanje broj 2. Nije bilo lako, samo da znam. Šapnula bisa. Na olimpijskim igrama u Amsterdamu 1928. godine učestvovao je kralj Norveške Olav V. i osvojio zlatnu medalju u pod A plivanju, B jedrenju, C veslanju ili D gimnastici. Vrijeme. E, sad više. Kralj Norveške. Veslanje ili jedrenje. 28. godine. Ćemo li C? Šta mislite? Da idemo na C. Na C. Zbog značenja. Da li je to tačan odgovor? Ne, nije tačan odgovor. Nemoj im se okretati. Da, nemate pravo. To je to. To je to. Jedrenje. Gledate, provocirate. Idemo na sljedeće pitanje. A možemo i ove pomoći da koristim, izvinjavam. Možete, naravno. Imate rampu, bar i time out. Dobro. U finalu olimpijskog turnira u Košarci na igrama u Atlanti 1996. godine Jugoslavija je poražena od Sjedinjenih Američkih Država 95-69. Ko je sa 19 poena bio najefikasniji u redovima plavih? Pod A, Aleksandar Đorđević, pod B, Predrag Radarinović, pod C, Žarko Paspalj i pod D, Vlade Divac. Mislim da je još u prvom poluvremenu Paspalj tu trpao dosta dobro Amerikance i to bi... bio naš konačan odgovor pod C. Pod C, Žarko Paspalj. Da li je to tačan odgovor? Jeste tačan odgovor. Prelazimo na pitanje broj 4. Kako se zove čovjek koji je... Pa ovo je stvarno nema smisla. Mislim da ovdje samo hvali pitanje koju je poziciju igrao Igor Ušković. Igor Ušković. Mislim, ovo stvarno nema smisla. Ali dobro, ajde vidimo. Kako se zove čovjek koji izmisli odbojku? William Morgan, Elijah Kempwood, John Beistrad ili George Peters? Sad, ja znam da je za košarku Naismitha najbolje. Za odbojku nisam siguran, vjerujte. Spremio. Za odbojku nisam siguran. Igor je radio na košarci, spremio se. Ima li ono 50% ili nešto? Nema ništa. Ništa, jel? Ništa. Pa prije 5 minuta je bilo pare, kod da vidim. Dobar. Ništa sad. Na ovo pitanje ne može. Možemo li da damo odgovor?
A to probaj. Što ćemo, Bis, ajde da vidim. Uključi se. Tvoj neka bude sugestija, stvarno. Biso. Ne. Ajde, Biso. Biso. Ajde. Nije C. Vrijeme je davno isteklo. Nije C. Pa ne može dva put, tri put da bude. Ajde, eliminacija. Sistem eliminacije. Eliminacija. To je to? Ajmo, otprilike, Biso. A. Neka bude. A. William Morgan. Odgovor. Pogađa. Je tačan. Mora malo dramaturgije. To je to. Zaposlit ćemo ga ovdje. On to i prije. Idemo na pitanje broj 5. Posljednje pitanje. Jedan od najboljih... pa šta je ovo? Jedan od najboljih odbojkašica Evrope i naša reprezentativka, Tanja Bokan, u svojoj bogatoj karijeri je nastupala za klubove u Italiji, Francuskoj, Kini i Japanu, ali u kojoj zemlji je Tanja provela prošlu sezonu koja je prekinula pandemija? Pod A, Filipini, B, Argentina, C, Španija, D, Azerbejdžan. Bisa kaže da ja pa. Bisa kaže pod A i Bisa je potpuno u pravu. Filipini, tačan odgovor. Stigli smo do kraja ove druge igrice. Peko je, Tanja, ja vas potpuno razumijem. Ne, mi smo ja zadovoljni. Ja sam došao u strani trenutno. Ova pitanja stvarno nema smisla, ali jako dobro. Jako smo zadovoljni. Da pogledamo kako je stanje na tabeli trenutno. 80 poena za Bisu Igora, 40 poena za Tanju i Peka. Ono što je zanimljivo, ova igrica je bila neriješena 32-32. Prelazimo na igricu broj 3. Igrica broj 3 nosi naziv piramida. Dakle, takmičari dobijaju 5 pojmova, to je stvari neka igra asocijacija. Svaki pojam koji se otvori donosi nove poene, ali smanjene poene, odnosno na onih startnih 40 bodova do posljednjih od 5 asocijacija koje donosi 5 bodova. Dakle, treba pogoditi o čemu, o kome se radi i možemo da krenemo ekipa A, odnosno Tanja i Peko. U slučaju da damo odgovor, a nije tačan, imamo i dalje pravo, je li tako? Ili imate pravo, ali pazite, ima jedan problem tu. U toj varijanti i ovi iza mene imaju pravo da odgovore. Aha, i oni imaju pravo. I oni imaju pravo. Odnosno, vi imate pravo kad budu oni. Jel možemo? Dakle, asocijacija broj 1, bivši atletičar. Ima ih više, ja mislim, ali... Recimo jednoga. Pazite na vrijeme, imamo minut ukupno za igricu. Ima li ovdje neka pomoć? Ima, ali ja ne znam, nemojte da trošite bez veze. Ajde, probajte. Nije, on je jedan od najvećih. Da probamo. Ajde, probajte. Carl Lewis. Carl Lewis. Da li je to tačan odgovor? Vjerovali ili ne, jeste. Ajde, rezultat. Molim vas, rezultat. Samo rezultat. Rezultat, pogledajmo. Dobro je. Carl Lewis, tačan odgovor, odmah iz prve. E, sad da vidimo da li Imperija uzvraća udarac. Vratili smo se. Bisa Igor. Bivši odbojkaš. E, to je ti. Da pogledamo samo što su bile još asocijacije, ako možemo. Bivši atletičar je bila prva, pravo ime Frederick Carlton na draftu 84. Pazite, ovdje je bilo škakljivo veoma. Birali su ga Chicago Bulls kao 208. pika. Idol mu je bio Jesse Owens. Međunarodni olimpijski komitet proglasio ga za najboljeg olimpijca 20. vijeka. Eto tako. Sad možemo da krenemo na sljedeći zadatak za Bisu i Igora. 100% je nešto vezano za odbojku, ja pretpostavljam. Karijeru je počeo kao triatlonac. Vrijeme kreće za 40 poena. Mislim da je ovo baš jednostavno i da tu može da se odmahne. Da, odgovor. Pazite samo na vrijeme, molim vas. Triatlonac. Počeo karijeru kao triatlonac. Imate li ideju? A? Nema. Možemo. Nemojte pristići, će vam vrijeme, bolje da se ne igra. Može, dalje. Da pustimo njih malo. Može. Može, dobro. Dalje, da im ne oduzimate vrijeme. Dalje, dobro, da im ne oduzimate vrijeme, ali isto, dok vi odgovorate, vrijeme stoji. Vrijeme stoji, tako da ne oduzimate vrijeme. Ništa, onda ćemo na drugo. Samo bitno budete brzi. Na drugo pitanje. Idemo na drugu asocijaciju, koja kaže, oprobao se u filmskoj industriji. Kaže, počeo je kao triatlonac, a oprobao se u filmskoj industriji. Ko bi to mogao biti? Tužan pogled.
Tužan pogled mi upućuju sada. Nekako je nama bilo. To je to. Da probaj vaše muke. Pazite vrijeme. Van Damme. Ni. Jean-Claude. Jean-Claude. Jean-Claude Van Damme. Da li je to tačan odgovor? Nije. Imate li vi ideju? Ne. Tanja, Peko? Ne bismo da ih stavljamo u neprijatnu situaciju u kojoj smo mi bili u prvoj igri. Da, pravo. Bolje da pustite još malo. Dobro, idemo na, možemo da na asocijaciju broj 3. Asocijacija broj 3 kaže ovako. 1996. godine mu je dijagnostifikovan kancer. Da nije biciklista, Armstrong, nije. Armstrong, da li je to tačan odgovor? Lance Armstrong, bravo. Jeste tačan odgovor, opa! Bravo. E, to je to, to je to. Jeste, Lance Armstrong je konačni odgovor. Ja prelažem samo za kratko sad da vidimo kako je stanje na tabeli. Vi ste sad malo tu se primakli. Znači, mi smo se vratili, ovo je egal za nas. Već je 20 poena razlike, vi ste dobili u ovoj igri 40-20. Ovo će sad biti veoma neizvjesno. 80 poena za Tanju i Peka, za Bisu Igora 100 poena. Pa da vidimo što će biti. Ja predlažem sada da malo napravimo pauzu na polovini emisije. Zašto? Dakle, ovo je pilot emisija, to sam rekao na početku, odnosno druženje sa našim poznatim sportistima, ali od naredne emisije ovdje će biti pravi takmičari koji će se takmičiti do finala u našoj 16. emisiji. Imamo 16 parova, dakle 16 ekipa, ide 8-4-2-1. I ja predlažem sada da pogledamo raspored i radi njih i radi nas, pa ćemo već znati ko je u sljedećoj emisiji naredne nedjelje. Stigli smo do igre broj 4 koja se zove Zicer, isto onako kako i naslov naše emisije, iz prostog razloga jer takmičari imaju dva ponuđena odgovora. Dakle, ono, ili daš ili ne daš, koš, gol, šta god hoćete, poen i tako dalje. Ima li Zicera, Biso, u karateu? U katama samo kad pogodiš ko će da pobijedi, ono, bije Zicer, to je to, da, ostalo ne. Dobro, u ovim drugim sportovima ima Zicera. Objasnio sam sve, dakle, pet pitanja. Ova druga ekipa sad ne morate da brinete, ne može da odgovori. Odnosno, vi ne možete da odgovarate na njihova pitanja, tako da nije problem. Ukupno imate 60 sekundi, vodite računa o vremenu. E, možemo da krenemo, tako? Može. Dakle, imamo jedno pitanje i onda pet parova na koje odgovaramo ko je ovo ono. Eto tako. Ajmo da vidimo prvo pitanje. Kako glasi, ko je odigrao više utakmica za fudbalsku reprezentaciju Crne Gore? Stefan Savić ili Stevan Jovetić? Mislimo da je Stefan Savić. Stefan Savić, odgovor nije tačan. Stevan Jovetić je. Ajmo drugi par. Elsa Zverotić ili Mirko Vučinić? Što vi nama radite? Dilema. Na fudbal padoh potpuno. Peko? Pa, dobro, recimo prvo pitanje, Stevan je dosta često povrijeđen, pa smo mislili da je to Savić. Sad Zverotić je standardan, u jednom periodu bio Mirko opet najbolji igrač u ovom periodu 2006. Pustit ćemo vrijeme, bit će do dnevnikova. Probaj Mirko. Mirko Vučinić. Mirko Vučinić, da li je to tačan odgovor? Kako nas opet proda? Opet nas je prodao. Nije Mirko Učinić, već Elsa Zverotić. Idemo dalje. Fatos Bećira ili Nikola Vukčević? Nikola. Mislim da ovo nije teško, a? Ajme, Fatos. Fatos. Pa mislim da ovo. Šta kažete? Fatos Bećira. Fatos Bećira. Odgovor je tačan. Idemo sljedeći par. Simon Vukčević ili Marko Vešović? Prevršće Peko nešto očima, ne znam. Pa nije, trik pitanja, ozbiljna trik pitanja. To je problem. Ajde, čini mi se koliko sam uspio da ispratim da je Simon igrao duže za reprezentaciju, pa ćemo probati. Simon Vukčević. Simon Vukčević, dobro. Jeste, tačan odgovor. I posljednji, peti par. Dejan Damjanović ili Milorad Peković? Opet.
Tu je negdje, ja? Da mi se ne uvrijede i jedan i drugi. E. Ajde, probamo. Peković. Jesi, ja ne znam. Ajde, Peković, s obzirom da je vama bilo... Jel, ajde da vidimo, Peković, da li je tačno? Da li je Peković? Jeste, tačan odgovor, dobro je. Pazite rezultat, 104-100 trenutno. Da. A mislim da nije, neka, da nije bilo Mirka, mi bi ubedljivo vodio. Pa ja znam, ja sam sigurno. Mirka nas nagrade. Bisu, Igore, spremni? I, isto pitanje koliko ja znam, jel tako? Ko je odigrao više utakmica za fudbalsku reprezentaciju Crne Gore? Marko Simić ili Marko Baša? Marko Simić ili Marko Baša? Marko je sigurno. Mi bi voljeli da je Baša, a možda je ovaj Simić, tako da pa idemo na Simić. Odgovor? Na Simić. Simić? Da. Simić, Marko Simić i tačan je odgovor. Idemo drugi par. Branko Bošković ili Miodrag Đudović? Nisa kaže Đudović, mada ja mislim da je i Branko ovaj... Igrao. Dosta nastupa, tako, ali nek ide Đudović. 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 Ajmo da vidimo konačni odgovor. Đudović, pogrešan. Idemo dalje. Treći par. Andrija Delibašić ili Radomir Đalović? Ko bi tu mogao biti? Ko je odigrao više utakmica za reprezentaciju Crne Gore? Vjerovatno su mali broj nastupa je razlika, ali evo, neka bude ovaj, Đalović. Đalović ili Delibašić? Đalović, tačan odgovor je bio. Peku, samo da znate, i ovi idu do dnevnika, isto s odgovorima. Vladimir Božović ili Savo Pavićević? Mislim da je Božović. A Vladimir Božović, da li je to tačan odgovor? Jeste. Dakle, idemo je još jedan par. Vukan Savićević ili Petar Grbić? Mogao bi biti. Biso. Petar Grbić mi je drug, ali nisam baš sigurna. Neka bude onda ovaj Vukan Savićević. Vukan Savićević. Da li je to tačan odgovor? Ne, nije tačan odgovor. I dobili smo konačne rezultate. E sad da pogledamo kako je stanje na tabeli. Nakon ove četvrte igre, nakon Zicera, i ovdje je bilo neriješeno. Trenutno 124 poena za Bisu Igora, za Tanju i Peka 104 poena. Prelazimo lagano, ali sasvim sigurno na igru broj 5. Peta igra zove se spojnica, dakle takmičari na jednoj strani dobijaju jedne informacije, a na drugoj strani te informacije treba da povežu sa tačnim pojmovima koji su na drugoj strani. Dakle, jasno vam je otprilike kako funkcioniše jednima i drugima. Mislim da možemo da krenemo lagano, da vidimo šta je prva spojnica. Dakle, imamo imena sportista, a na drugoj strani kojim sportom se bave. Možemo da krenemo, vrijeme sad. Svetlana Mugoša. Rukomet. Nikola Sjekloća. Boks. Božidar Ivanović. Šah. Ivan Strugar. Kickboks. Kickboks, dobro. Žarko Varajić. Košarka. Mirko Vičević. Evo ga neki Mirko, vaterpolo. Katarina Rolović. Karate. I Danka Kovinić, tenis. Tenis, jeste. Koju ovim putem pozdravljam. Blistali ste, totalno. Slikajte rezultat. To je sve tačno koliko ja vidim, je li tako? Sve je zeleno. Biso, Igore, jeste spremni vi? Mi jesmo i u ovom smo stavu. Samo ovaj, ili nam televizor, ili nam naučare nešto primaknite. E, pa to je to. Zato ja čitam. Zato ja čitam. Dakle, idemo, ista priča, naši sportisti i sportovi kojima se bave. Ajde da pogledamo. Dakle, krećemo. Nikola Jovanović. Sport. Fudbal. Fudbal. Da li je to tačan odgovor? Da. Goran Vujević.
Kumara, odbojka. Odbojka. Slađana Perunović. Atletika. Atletika. Bojan Kosić. Skijanje. Nikola Šaranović. Streljaštvo. Milivoje Dukić. Jedrenje. Srđan Mrvaljević. Džudo. Srđan Mrvaljević je džudo. Evo malo da usporimo radi administracije. Srđan Mrvaljević je džudo, ima vremena. I Boško Radulović. Ostalo je... Da je plivanje. Plivanje. Ne daju se. Peku, Tanja, ne daju se. Slikaj. I da ne uđemo vremensku prognozu. To je čudo jedno. Totalno se ne daju. Dakle, završili smo petu igricu. Da pogledamo kako je stanje na tabeli nakon ove sjajne igrice gdje su naši takmičari blistali. Sve su odgovorili tačno. Dakle, 164 poena za Bisu Igora i 144 poena za Tanju i Peka. Ona prva igrica Tanja i Peko vas je ubila totalno. Ali evo, ostaje sad ovaj igrica broj 6. Zato predlažem da lagano krenemo u igru broj 6. Igra broj 6, sasvim je jasno, dakle, skriveni lik, otkrivaju se polja jedno po jedno, takmičari se trude da prepoznaju ko je iza, a naravno što se manje polja otvori, što se prije pogodi, to je više poena. Tako da Tanja i Peko imaju za sada šansu da stignu Bisu Igora. U slučaju naravno nerješenog rezultata mi imamo i ekstra igrice, dakle o svemu smo vodili računa, pa možemo da krenemo, ali tako? Jel u ovom slučaju mogu da preuzmu ili... Mogu da preuzimaju, da. U slučaju da vi ne pogodite, oni imaju pravo da pogode. Imamo na raspolaganju 80 sekundi, je li tako? 60 sekundi za ovu igru, pa da krenemo. Nije bitno. Otvaramo prvo polje. P2. Da pogledamo šta se krije iza toga polja. Iza polja B2, a ovo je veoma jednostavno pogoditi, nije problem nikakav. A čekajte. Ja sam sasvim siguran, ne? Sasvim ste siguran. Imate li ideju? Ja baš ne vidim. Ja, da ih pustimo onda malo, da ne ide vrijeme. Vi 100% znate, Bisu Igore. Vi mislite da je dalje, je li tako? Dalje, dalje. Dalje, da, jeste. Idemo, Tanja, Peko. B3. B3. Aha. Pa naš cijenjeni Vušo. Vušo, a? Konačno rešenje, da. Vušo, ko su nas više koji iz publike? Sam sebe nije prepoznao, pa to je pravo. E, to je to, e, to je to. Vušo, ko su nas više koji? O, ne, nisam poznao. E, ovo je prava stvar. Dobre, pogledajte rezultat. Ali mi sebe ne prepoznao. A mi nismo mogli bolje da otvorimo, da? Da kako je rezultat 174-164? E, sad da vidimo, hoće li biti foto finiša? Bi sigurni, jeste spremni? Yes. Ajmo da vidimo, idemo sa otvaranjem polja. Polje? Bisa priča. C2. C2. A, ovo je jednostavno isto. A? Ovo nam liči na... Nije Tanja na sliku. Ko bi mogao biti? Pazite vrijeme sad. Ovo je sad već ozbiljna stvar, ovdje se odlučuje. Hoćemo dalje ili šta ćemo? Toliko ljudi liči, ali ja ne mogu baš da... Idemo dalje onda, a? Dalje, imate li vi ideju? Aha. Probaj, probaj, ajde. Mislim da je ta stvar. Ajde, Tanja. Mislim... Ne znamo, ja se dvoumim između tebe i mene. Poslušaj me. Poslušaj. Evo da poslušam. Peka, Peko. Peko, Peko. Dobro, je li Peko? Peko, Peko. Pa liči mi ovaj prst. Ovo je nemijedno. Yeah. A mi smo tačno izbor napravili kroz onaj. Kakav foto finiš. Peko, doktora. Kakav foto finiš. Vi se hvala da za otvaranje. To mu je zaštitni znak. Znači, prsti su bili. Prsti je bitno. Što znači ovo, Peko? Ovo je... Transition. Pobjedili smo. Tranzicije, jel te? Da sam znao, stao bi tamo. Ajde da vidimo na konačne rezultate sada. Ovo je stvarno nevjerojatno. Foto nije namješteno, samo da znate. Jeste. A, Biso, nije. Biso, nije.
Da vidimo konačne rezultate, ako možemo. Dakle, Tanja i Peko, 214 poena. Ova zadnja runda je ubila 70-20. Nevjerovatno, ali istinito. Dakle, čestitam Tanja, čestitam Peko, bili ste sigurni. Bili ste sjajni, ovdje je malo sreće poslužilo. Čestitam. Mi priznajemo da su zaista sa znanjem prednjačili, ali eto, imali smo sreće. Da ne kažem to više taktički. Nego pameti. Ne, to je to kad imaš trenera u ekipi. To je to. Taktički je odigrao. Pustio je prednost na početku. E, to je to. Igor je previdio samog sebe. To je to. I takmičari znaju u buduće da im je potrebno mnogo više sreće izgleda nego predznanje i znanje. Znanje svakako. Dobro, ovo je poslije igrici. Mora nešto da zna isto. Znanje svakako. Eto tako. Ali u svakom slučaju nije bilo teško, ali tako? Ko je pobjednik? Pa, a da, pobjednici ste vas dvoje tu. Sem ove prve igre za nas, super. Da. Zanimljivo, Igore, Biso. Sjajno. Biso, sviđa ti se. Da. Prvi tvoj kviz, nije teško prošao, ne, jel? Ne, ne. Kako će kad Igor tu kao i svi popedi? Pa ja kažem toliko informisan da... Eto tako. Hvala vam puno što ste odvojili vrijeme za gledalce televizije Crne Gore. Hvala vam puno što ste učestvovali u ovoj emisiji. Nadam se, poštovani gledalci, da se i vama dopala kompletna ova priča. Svake nedjelje u istom ovom terminu bit ćemo zajedno u emisiji Zicer, sportski kviz radio televizije Crne Gore. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.